Na konkurs za dobrovoljno služenje vojnog roka u kasarni Milovan Šaranović u Danovgradu mogu da se prijave mladići i djevojke koji imaju od 18 do 25 godina. Obuka traje oko 3 mjeseca, a mladi imaće priliku da steknu prva i osnovna vojnička znanja, kazuje Filip Rakonjac iz Ministarstva odbrane Crne Gore. Učiće od pravila pozdravljanja, raspremanje kreveta, postrojavanje, do rukovanje na oružanjem, snalaženje u prirodi, davanje prve pomoći, dakle jedan cijeli set vještina kojim se jutro mogu koristiti kako tokom posla, ali i u svakodnevnom životu. Složit ćete se, na primjer, prvu pomoć ili snalaženju prirodi je dobro da svako zna, sutra možete spasiti život nekom, nevezano za profesiju kojom se bavite. Kandidati koji se prijave moraju da ispoštuju određene zakonom predviđene uslove. Mora da bude crnogorski državljanin, da se protiv njega ne vodi krivični postupak, da nije krivično gonjen i slično. Dakle, svi koji, cijela dokumentacija se nalazi na sajtu Ministarstva odbrane, svi zainteresovani koji prikupe dokumentaciju, apelovao bih da urade što prije, jer je konkurs do kraja mjeseca, idu dalje na fizička i psihička testiranja, ukoliko ispune uslove, idu na intervju i zatim se dalje upućuju na obuku u kasarnu u Danilovgradu. Tokom trajanja obuke dobija se i novčana nadoknada koja je veća u odnosu na druge države u regionu, a mogućnosti nakon obuke su velike, dodaje Rakonjac. Nakon obuke, oni koji zadovolje uslove dobit će priliku ako žele da nastave da služe vojsku profesionalno, ako ne, oni ostaju u rezervnom sastavu, dakle mogu biti angažovani po potrebi, tu se ne misli naravno samo na ratna stanja ili slično, već mogu biti nepogode ili bilo koja situacija gdje je potrebno izaći u pomoć, dakle prvo svom narodu, to je ono zašto se nosi uniforma na kraju krajeva, tako da će oni jedno zaista vrlo, vrlo imati posebnu ulogu u društvu i nakon što završe obuku, čak i ako odu kući ako nosi uniformu kao profesionalni vojnici. Iako je konkurs tek raspisan, zainteresovanih već ima, a iz godine u godinu raste interesovanje mladih za bavljenje ovim pozivom. Iz godinama raste broj zainteresovanih mladih ljudi koji žele da budu dio vojske Crne Gore. Svake godine nekoliko je konkursa i za dobrovoljno služenje vojnog roka i za vojnike po ugovoru i uvijek smo zadovoljni odzivom i interesovanjem koje mladi pokazuju za našu profesiju. Konkurs za dobrovoljno služenje vojnog roka traje do 28. februara, a potrebne informacije mogu se naći i na sajtu Ministarstva odbrane.